Sa ciljem predstavljanja i promocije pčelinjih proizvoda, cveća i cvetnih aranžmana, u Kovačici je u nedelju 27. septembra održana prva manifestacija Dan meda i cveća u organizaciji Turističke organizacije opštine Kovačica i Opštinskog udruženja pčelara. Imamo 7 medara i 4 cvećara i nekoliko proizvođača rekvizita za bašte. Za sad je odaziv što posetioca, što učesnika prilično dobar, malo su vremenski uslovi takvi kakvi su, pa i to uticalo na to, ali pošto smo spojili dve manifestacije, povećali smo posećenost i jedne i druge manifestacije. Jedan od razloga za održavanje Dana meda i cveća jeste i jubilej, 90 godina postojanja Opštinskog udruženja pčelara Kovačica. Tu ljudi, meštani mogu da upoznaju svoje pčelare. Jer danas imate mnogo falsifikovanog meda i znači mogu da upoznaju pčelare i da budu sigurni da kupuju med prirodni i to. Pčelari iz Kovačice su pored meda u ponudi imali i propolis, polen, razne mešavine ovih produkata, ali i medenjake medovaču i kreme za ruke. I med uzimaju i medovaču i propolis, sve. Manifestaciji se priključila i Organizacija za razvoj regiona Balkan Link. U okviru radionice koju je organizovala ova novosadska organizacija, mališani su imali priliku da se oprobaju u oslikavanju stakla, a motivi su simbolično danu cveća i meda, bili pčele i cvetići. Napravili smo ovu jednu radionicu za decu koja uz prisustvo eminentnog slikara, akademskog slikara Dobra Marića iz Titela, koji je inače profesor u osnovnoj školi u Perlezu. U njegovo, da kažem, nadgledanje i instrukcije deca oslikavaju na staklu i evo, kao što vidite, to jako lepo izgleda i svi su zadovoljni. Onako mogu da kažem da se ovaj naš mali projekat lepo uklopio u ovaj vaš jedan festival. U planu je da manifestacija Dan meda i cveća postane tradicionalna. Poznato je da ovaj veliki gradovi, odnosno gradovi u Srbiji, imaju bar 2-3 puta godišnje sličnu ovakvu manifestaciju, pa je nama ideja nekada bar 2 puta godišnje, znači na proleće i na jesen, da imamo manifestaciju ovog tipa, zašto da ne i više puta. Uporedo sa Danom meda i cveća, održana je i tradicionalna pasulijada u organizaciji mesne zajednice Kovačica i fudbalskog kluba Slavija. Fudbalski klub Slavija organizovao pasulijadu u saradnji sa mesnom zajednicom Kovačica. Ovo je 11. put da se ova pasulijada organizuje. Društva ima dovoljno, ima 15 kotlića. Učesnici su imali obezbeđeno za 1500 dinara. Dobili su kilogram pasulja i kilogram i po mesa potrebnog za pasulj, znači dimljenog, svežeg i... Učesnike 11. pasulijade ocenjivali su iskusni kuvari iz Kovačice. Što se tiče ocenjivanja, tu su stari majstori kuvari Velja Đorđević, Martin Hrćan i Adam Barca, stari iskusni kuvari. Treće mesto na ovogodišnjoj pasulijadi osvojila je ekipa Ljute papričice, drugo Šarkani, a najbolji pasulj je pripremila ekipa Penzioneri.